Već u sedam časova brojni stočani pohrlili su na glasanje. Daj Bože da bude najbolje, sine, da se riješi da bude najbolje, eto, da pobjedi onih koji je dobar. Očekujem život bez nezaposlenih ljudi, život bez nesretnih ljudi, život bez poniženih ljudi. Očekujem ja penziju veću. Pa nek prođe ako bude bolje i pobjedi šta ima veze. K'o da je to bitno ko će pobjediti? Pa ja nema ništa od toga, je pobjedi ovaj ili onaj. Ja isto živim ovdje. Iz Zamenjske opštinske biračke komisije kažu da su sva biračka mjesta otvorena na vrijeme i da je glasanje proteklo u redu. Za načelnika opštine Stolac kandidovane su dvije osobe, a 14 političkih stranaka, kandidovalo je 68 osoba za opštinski parlament. Na redovnim biračkim mjestima registrovano je 1012 birača. Ukupno je 24 biračka mjesta, od toga 19 redovnih. Točno u 7 sati prema planu su otvorena sva biračka mjesta svi članovi biračkih odbora, presjednici, dakle i članovi su na vrijeme stigli, otvorili biračka mjesta i proces glasovanja je krenuo. Osim predstavnika Centralne izborne komisije, izborni proces u Stocu prate predstavnici i koalicije pod lupom i brojne druge nevladine organizacije. Na ulicama Stoca od jutro su brojne patrole pripadnika policije, Mupa Neretvansko-Hercegovačkog kantona, koji se brinu da se incidenti koji su se dogodili na lokalnim izborima 2. oktobra 2016. godine ne ponove.